Novi trotoar sa behatom pločama uređuje se u ulici 22. divizije na levoj strani od mosta Gazela do kružnog toka u ulici Nikole Pašića. Na toj lokaciji radi firma Saša Rangelo, vrednost je oko 4,5 miliona dinara i radovi se odvijaju dobrom dinamikom. Trenutno se skida postojeći betonski sloj, tamponira se i vrlo brzo će, s obzirom da nema zamene vičnjaka, vrlo brzo će krenuti sa ugradnjom behatom ploča. Rok je 30 dana i očekujemo da u tom periodu izvođač završi svoje poslove. Uređuje se i trotoar u ulici Cara Dušana. Ti radovi koštaju 13,5 miliona dinara, a izvođač je firma MDS Sistem iz Pirota. Također je jedna veoma bitna investicija s obzirom na frekvenciju pešačkog saobraćaja u toj ulici. Radi se obe strane trotoara, nekih 500 metara dužine, dakle obostrano. Tamo se krenulo sa, naravno, zemljanim radovima, tamponiranjem tog prostora i trenutno se radi ugradnja ivičnjaka na otprilike dve trećine trase već, da kažem, odrađeno što se tiče zemljenih radova. Ugrađuju se ivičnjaci, tamo ide dakle kompletna zamena ivičnjaka i tamo će krenuti se uskoro također sa postavljanjem behatom ploča. Pored ovih radova u gradu, trenutno su ekipe preduzeća Trace iz Niša angažovane na rekonstrukciji Dobrodolske ulice u naselju Prčevac. Ta investicija je vredna 15 miliona dinara. Građevinske mašine su i u selima Vlasi i Rasnica. U selu Vlasi je, da kažem, skoro svi pripremni radovi su završeni. Ugrađeni su delimični ivičnjaci, ugrađeni su nekoliko propusta. Svi zemljeni radovi su okončeni. Trenutno se radi na izradi dva potporna zida i tamo će vrlo brzo uslediti asfaltiranje. Reč je o drugoj fazi od tri faze radova u tom selu. Urađena je pre nekoliko godina prva faza od skretanja sa regionalnog puta ka selu do mosta i sada se radi taj prvi prsten, kružni put kroz selo. A što se tiče Rasnice, tamo se radi polovina kružnog puta kroz selo Rasnica. Također su zemljeni radovi u toku. Očekuje se izrada jednog cevastog propusta i, kažem, očekujemo da i tamo vrlo brzo bude asfaltiranje. Malo nas je omelo ovo vreme. U ovoj građevinskoj sezoni biće radova na rekonstrukciji kolovoza i trotoara u centru grada, u ulici Srpskih vladara kao i Vojvode Mišića. Na samom ulazu u grad biće uređen parking na Kaleu. Završene su revizije tih projekata i za te radove se očekuje raspisivanje javne nabavke, a trebalo bi da budu realizovani tokom leta ili jeseni. U planu redovnog održavanja za ovu godinu je i uređenje ulica revolucionarnih sindikata, Carice Milice, Stojana Miladinovića, Majora Tepića, a iz tih planova nisu izostavljena ni sela.